السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomagač, je rekao: spominjao sam detaljno život Hazreti Bilala radijallahu anhu u jednom hadisu. U vezi Hazreti Bilala se kaže da Abdullah bin Burejda prenosi od svog oca da jednog jutra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao po Hazreti Bilala radijallahu anhu i upitao ga: o Bilale, koji je razlog da ti stojiš ispred mene u džennetu? Ušao sam u džennet sinoć i čuo sam tvoje korake ispred mene. Hazreti Bilal radijallahu anhu je odgovorio: kad god proučim ezan, klanjam 2 rekata na file, i kad god izgubim abdest, ponovo ga uzmem. I ja smatram podmorajućim za sebe od Allaha da klanjam ova 2 rekata na file. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda to je razlog. U drugom hadisu koji prenosi Ebu Hurejra radijallahu anhu on prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao poslije sabah namaza, to je znači bilo poslije sabah namaza, poslanik je upitao: Bilale, reci mi koje je djelo koje si uradio poslije prihvatanja islama najbolje? Drugim riječima, za koje djelo se najviše nada Allahovoj nagradi? Jer sam čuo tvoje korake kako koračaju ispred mene u džennetu. Hazreti Bilal radijallahu anhu je odgovorio: ja ne smatram ni jedno djelo toliko važnim osim svaki put kad uzmem abdest, bilo to noću ili dan, uvijek klanjam na filu namaz. Ovo je iz Buharija. Ovo ne znači da je Hazreti Bilal radijallahu anhu predmašio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na bilo koji način. Radije ovo znači da mu je Allah podario takav status radi njegove čistoće i pobožnosti i radi njegovih namaza koje je klanjao sam, to jeste njegovih nafila. Onda on je bio sa poslanikom u džennetu kao što je bio na ovom svijetu. Slično, Huzur kaže, ranije sam spominjao iz jednog hadisa da na dan Bajrama Hazreti Bilal radijallahu anhu je koračao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok bi držao koplje u ruci i onda bi zabadao to koplje u zemlju prema direkciji Kabe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi onda predvodio Bajram namaz
Tako da je Allah dželešanuhu podario tu čast Hazreti Bilalu i u džennetu. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to vidio u ovoj njegovoj viziji. U drugom hadisu se prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad sam bio vođen prema džennetu, čuo sam nečije korake da koračaju ispred mene. Upitao sam: o Džibrile, čiji su to koraci? Džibril mi je rekao: Bilalovi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: poželio sam da me je rodila Bilalova majka i da je Bilalov otac moj otac i želio sam da sam Bilal u tom trenutku. Kako visok status je Bilalov bio, koji je smatran za ništa, a sada Ebu Bekr radijallahu anhu govori da želi da je on Bilal. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dok je govorio o ranim ashabima piše: Bilal bin Raba, abesinijski rob od Umeja bin Halef, poslije migracije on je dobio dužnost da uči ezan. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je prestao da uči ezan. Ali u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kad su osvojili Siriju, pod insistiranjem Hazreti Omera radijallahu anhu, Bilal je proučio ezan. Ovo je posjetilo sve prisutne na vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Omer i drugi ashabi su puno plakali. Hazreti Omer radijallahu anhu je volio Hazreti Bilala do te mjere kad je preminuo. Hazreti Omer je rekao: danas je preminuo muslimanski vođa. Ovo su riječi tadašnjeg kralja tog vremena koje je on uputio prema siromašnom abesininskom robu. Jednom dok se je obraćao Ahmedi ženama, Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu je naveo sljedeći ajet: Bismillahirrahmanirrahim. Imetak i djeca su ukras života ovog svijeta, ali su dobra djela koja ostanu iza. Bolja nagrada kod gospodara tvoga i bolja za dobru nadu. Znači, poslije Muslim Maud radijallahu anhu naveo da jedino što ostaje jesu dobra djela, šta god osoba uradi radi Allah dželešanuhu će da ostane. Onda je rekao gdje je imovina od Ebu Hureyra radijallahu anhu i njegovo potomstvo danas. Nemamo nikakvog znanja o tome. Ne znamo da li je i imao djecu. Kako god, kad ga spominjemo, uvijek kažemo Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu. Neka je Allah zadovoljan s njim. Onda Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu kaže: nekoliko dana ranije jedan Arap me je posjetio i rekao je da je on iz potomstva Hazreti Bilala radijallahu anhu. Ne znam da li je govorio istinu ili ne, ali kada je to rekao, dobio sam takav osjećaj da trebam da ga zagrlim, jer je on potomstvo te osobe koja je učila ezan u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džamiji. Opet kaže gdje je potomstvo Hazreti Bilala radijallahu anhu i ne znamo da li je imao potomstvo. Iako jeste, ne znamo gdje su, niti znamo ništa u vezi njegove imovine, potomstva i slično. Kako god, činjenica da je on učio ezan u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem se nastavlja i tako će da ostane. Ovo su djela koja se nastavljaju. Hazreti Bilal radijallahu anhu je prenio 44 hadisa. 4 hadisa su uključena u Sahih Buhari i Muslim. U jednom hadisu se spominje da nebo
nestrpljivo očekuje 3 osobe, a to su Hazreti Ali, Ammar i Bilal radijallahu anhu. Jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu govorio o odličnosti Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Dok je to radio, pokazao je na Hazreti Bilala i rekao: ovo je Bilal, naš vođa. Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio o kvalitetima Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Bilal je bio prisutan. Hazreti Omer radijallahu anhu je pokazao na njega i rekao: ovo je Bilal, naš vođa, a on je primjer jednog dobrog djela od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, jer je on kupio Hazreti Ebu Bekra i oslobodio ga ropstva. Aiz bin Amar prenosi da je Ebu Sufjan se obratio Hazreti Salman, Hazreti Suhejb i Hazreti Bilalu na nekom skupu. Oni su mu odgovorili: tako nam Allaha, Allahovi mačevi nisu udarili neke osobe na pravo mjesto. Prenosioc govori da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: vi govorite ovo o časnim Kurejšijama i njihovom poglavici. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugim riječima, kad je Hazreti Ebu Bekr čuo njihov odgovor u smislu da se oni nisu osvetili, nije mu se to svidjelo i to da govore za poglavicu Kurejšija. Kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr radijallahu anhu je ovo iznio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Bekr radijallahu anhu, možda si ih uvrijedio, a ako jesi, onda je gospodar nezadovoljan s tobom. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je otišao odmah kod njih i rekao: o moja draga braćo, da li sam vas uvrijedio? Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ovo predstavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ih poslanik koriguje. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da su oni možda uvrijedili ovim njegovim riječima, slično kako je veliki karakter imao Ebu Bekr radijallahu anhu, koji se odmah vratio do njih i rekao: moja draga braćo, da li sam vas ja uvrijedio? Oni su rekli: ne, dragi brate, neka ti Allah dželešanuhu podari oprost, ti to nisi uradio i mi nismo ljuti na tebe. Hazreti Ebu Musa prenosi da je jednom bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad je prolazio kroz Džirana, mjesto između Mekke i Medine. Hazreti Bilal je bio s nama. Tad je jedan beduin došao da vidi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, zar ti nećeš ispuniti obećanje koje si mi dao? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dajem ti radosne vijesti. Beduin je rekao: mnogo puta si mi rekao dajem ti radosne vijesti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo od njega kao kad se izražuje kao znak nezadovoljstva i pogledao je prema Hazreti Ebu Musa i Hazreti Bilalu radijallahu anhu i nije pogledao u ovog beduina ponovo. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima rekao: davao sam mu radosne vijesti, a on ih je odbio. Onda vas dvojica prihvatite ove radosne vijesti. Njih oba dvojica su rekli: o Allahov poslaniče, mi ih prihvatamo. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da mu se donese zdjela sa vodom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprao svoje ruke, lice i zaprao svoja usta. Onda je rekao: oba dvojica pospite ovu vodu po svom licu i prsima i budite zadovoljni. I tako oba dvojica su to uradili. Iza zastora Selma je rekla: šta god je ostalo u posudi od te vode ostavite za svoju majku. Drugim riječima, za Selma
Umul Mu'minin, majka vjernika, i oni su sačuvali malo za nju. Hazreti Ali bin Ebu Taleb prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaki poslanik je dobio 7 vođa, a ja sam dobio 14. Duplo. Upitali su Hazreti Alija: ko su ti 14? Hazreti Ali je rekao: ja, moja dvojica sinova, Džafer, Hamza, Ebu Bekr, Omer, Musa bin Umeir, Bilal, Salman, Mikdad, Abu Dahr, Amar, Abdullah bin Masud radijallahu anhu. Hazreti Zeid bin Arkam prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako je odličan Bilal. On je poglavica svih mujezina. Jedino mujezini će nastaviti poslije njega i na sudnjem danu ljudi sa dugačkim vratovima bit će mujezini. Onda Zeid bin Arkam prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako je odličan Bilal jer je on vođa šehida i mujezina i na sudnjem danu Hazreti Bilal će imati najduži vrat, što je značilo da Hazreti Bilal će imati najveći status. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na sudnjem danu Hazreti Bilal će biti njemu će biti data kamila na koju će se on popeti. Supruga od Hazreti Bilala radijallahu anhu prenosi da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u njihovu kuću i pitao da li je Bilal kod kuće. Ona kaže: rekla sam da je još nije se vratio kući. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: izgleda da si ti ljuta na Bilala. Ja sam odgovorila da me Bilal puno voli i svaki put kad govori kaže mi čuo sam to i to od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Bilalovoj supruzi: šta ti god Bilal kaže da sam ja rekao, to je zaista istina i Bilal ti nikada ne bi slagao. I nemoj nikada da se ljutiš na Bilala. Iako se Hazreti Bilal naljuti na tebe, onda tvoja djela ti neće biti primljena. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Bilalov primjer je kao primjer pčele koja sisa polen sa slatkog i sa gorkog voća, ali kad med proizvodi, svaki med je sladak. Supruga od Hazreti Bilala radijallahu anhu prenosi da prije nego što bi Hazreti Bilal legao navečer, učio bi sljedeću dovu: Allahu moj, zanemari moje greške i oprosti mi za njih, zato što je to moj nedostatak. Hazreti Bilal radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao: o Bilale, pobrini se da premineš u stanju siromaštva, a ne u bogatstvu. Rekao sam: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ne razumijem ovo, da preminem u stanju siromaštva, a ne bogatstva, kako to da uradim? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šta god dobiješ, nemoj da to gomilaš i nemoj da odbijaš ako se nešto od tebe traži. Ja sam upitao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, šta ako ne budem u stanju da ovo ispunim? Šta će se desiti? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo mora da se ispoštuje, drugačije džehennem čeka takve osobe. Pouka ili značenje ovog jeste da ako je nekome potrebna pomoć, ne trebate pustiti tu osobu da se vrati praznih ruku i da osoba ne treba samo ili niko ne treba da sakuplja bogatstvo, treba da ga troši.
Hazreti Bilal radijallahu anhu je preminuo u 20. poslije hidžre u Damaskusu u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, a prema drugim hadisima da je preminuo u Alepu i da je imao preko 60 godina. Prema drugom hadisu prenosi se da je bila to 18. poslije hidžre i da je ukopan u Damaskusu. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu u vezi Bilalovog statusa govori, Huzur kaže, neka sam već spomenuo, znači on kaže Hazreti Bilal nije tečno pričao arapski, kad bi govorio arapski on bi pravio dosta grešaka, na primjer neki nearapi afričkog porijekla su izgovarali arapsko slovo šin kao sin i kad bi učio ezan umjesto ešhedu on bi govorio eshedu i Arapi oni bi se smijali tad zbog toga što se smatrali superiornijim od drugih. A Arapi također ne mogu izgovoriti neke riječi drugih jezika. Hazur navodi neke riječi na urdu koje je naveo Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu, koje vjerovatno ja neću moći izgovoriti, ali kao primjer Hazur kaže riječ roti, Arapi bi rekli roti jer ne mogu da izgovore te urdu slovo koje sigurno ni ja ne izgovaram tačno. Slično Huzur kaže ne mogu reći čuri, oni bi rekli džuri. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu kaže isto kao što neki ljudi koji su ne Arapi ne mogu da izgovore neke riječi, isto tako Arapi ne mogu da izgovore riječi drugih jezika, ali su toliko bili zaslijepljeni svojom superiornosti da nisu mogli da shvate da oni sami ne mogu izgovoriti pravilno sve riječi iz drugih jezika. I tako su se Arapi smijali kad bi Bilal radijallahu anhu učio ezan i izgovarao eshedu umjesto ešhedu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je govorio: vi se možete smijati Bilalovom ezanu, ali znajte da je uzvišeni Allah dželešanuhu zadovoljan s njegovim ezanom. Allah je zadovoljniji sa njegovim eshedu nego vašim ešhedu. Bilal je bio iz Abesinije i u to vrijeme robovi su dovođeni iz Abesinije, pa onda opet u ovo naše skorije vrijeme robovi su dovođeni iz Afrike. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio osoba koja bi kao sputavala ili smijavala druge nacije. Prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem svaka nacija je jednako stvorenju uzvišenog Allaha. On je volio Grke i Abesince isto kao Arape i nije pravio nikakvu razliku. I radi toga što ima ogromnu ljubav prema njima, druge nacije su pokazale ogromnu ljubav prema njemu, a Arapi nisu mogli da shvate ovakvu ljubav. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu govori: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rođen u Mekki i pripadao je plemenu Kurejš, koji je smatrano najboljim kurejšijskim plemenom. Oni su se brinuli o Kabi, to pleme se smatralo superiornijim prema drugim plemenima i koja je veza bila časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa Abesinijom. Pleme koje je trebalo da ima ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bilo pleme Benu Hašim, da ga je ako bi ko trebao da voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda su bila ta plemena ili Arapi, jer su to bili njegovi ljudi, ali kako je to bilo moguće da su nearapske nacije razvile toliku ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nacije koje su bile pobjeđene posle od muslimana, oni su trebali
kao da imaju mržnju protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali prije nego što analiziramo, trebamo da analiziramo ljubav naroda u vremenu Hazreti Isa alejselama prema njemu. Kad su vojnici zarobili Isa alejselama i kad su pitali Petra, koji je bio njegov bliski pratilac i kojeg je Isa alejselam postavio kao njegovog zamjenika poslije njega, pitali su ga zašto on ide iza Isa, izgleda da je on njegov sljedbenik. Oni su sumnjali i smatrali su ga sljedbenikom od Hazreti Isa. Petar je rekao, ja nisam njegov sljedbenik. Zato što je bio prestrašen i onda je proklinjao kao Hazreti Isa. Znači, ne samo da je porekao ga, već je i proklinjao ga. Nema sumnje da su sljedbenici Hazreti Isa alejselama kao da ga nisu volili. Poslije Petar je bio razapet također na krstu u Romi i on nije krio svoju poslušnost ni ljubav prema Hazreti Isa alejselamu. Kako god, kad je Isa alejselam bio stavljen na krst, Petrova vjera nije bila čvrsta u to vrijeme. On se je bojao malih batina, ali poslije nije se bojao ni biti razapet na krstu. Ovako je bila ljubav sljedbenika Isa alejselama, ali sad pogledajmo kakva je bila ljubav roba prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I oni se nisu bojali žrtvovati sve što su imali. Bilal, abesinijski rob, njegova ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bila ogromna. Neki ljudi pokazuju veliku ljubav prema osobama, ali to je kao površinska ljubav. Mi moramo da vidimo da li je ljubav poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Bilalu radijallahu anhu. On je ne samo od strane Kurejšija, već ostalih bio gledan drugačije, ali analizirajmo ljubav poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema njemu. Da li je ovo bila ljubav iskrena ili samo onako površinski? Mi ovo jedino možemo da zaključimo od Hazreti Bilala radijallahu anhu. Mi ne možemo to sami da analiziramo. Ovo se desilo preko 1300 godina. Kako onda da mi to odlučimo? Znači, moramo se okrenuti prema Bilalu radijallahu anhu. Nešto je, ja mislim, ili ljudi koji su živjeli 100 godina prije nas, ili oni 100 godina prije njih, niti šta su drugi ashabi mislili. Ovo se mora ocijeniti prema tome šta je Hazreti Bilal radijallahu anhu mislio. I kao što sam ranije spomenuo, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Bilalovo ešhedu je draži Allahu od njihovog ešhedu, da li je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio samo reda radi, da bi on smirio situaciju, ili radi velike ljubavi prema njemu? Mi želimo da znamo Bilalovo mišljenje. Koje je Bilal, ne samo zato što je on bio ne Arap ili što je smatrao da je izvan ljudske rase. Časni poslanik je sallallahu alejhi ve sellem je imao ogromnu ljubav prema njemu. Ako pogledamo kroz historiju osoba koja izgovori da moja smrt je radi gospodara svih svjetova, znači poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mnoge druge vlade su uspostavljene, mnoge druge nacije su prihvatile islam i mnoge promjene su se desile. Kako je vrijeme prolazilo, mijenjalo se i mnogi su se pridruživali islamu. Sve promjene su se desile poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Bilal radijallahu anhu se odselio u Siriju.
Jednom su se ljudi skupili u Damaskusu i rekli da žele da Hazreti Bilal uči ezan, kako god on bi odbijao to. I rekao je da poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem on ne želi da uči ezan, jer čim pomisli da prouči ezan, to ga podsjeti na vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on bi postao vrlo emotivan i ne bi mogao se suzdržati. Hazreti Omer radijallahu anhu kad je obilazio Damaskus, ljudi su pitali Hazreti Omera radijallahu anhu ako on može da zatraži od Bilala radijallahu anhu da prouči ezan. On je rekao da su tu prisutni ljudi koji su vidjeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da bi željeli da čuju ezan. Hazreti Bilal ponovo ezan Hazreti Bilala ponovo. I da bi oni bi željeli da ponovo se osjete u tom vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi se god sjećali vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također bi se prisjećali ezana koji je učio Hazreti Bilal radijallahu anhu i željeli su da to ponovo dožive. Također su rekli da su ljudi među njima koji nisu bili prisutni u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da su samo slušali o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i oni bi željeli da čuju ezan koji je slušao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i koji je on mnogo volio. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao po Bilala i rekao mu je ljudi žele da čuju tvoj ezan. Hazreti Bilal radijallahu anhu je rekao ti si halifa, ako je to tvoja želja proučit ću ezan, ali moje srce neće moći se kontrolisati svoje emocije. Hazreti Bilal je onda ustao i počeo na isti način da uči ezan kao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok su se sjećali vremena časnog poslanika, suze su im počele da teku niz lice. Ashabi koji su bili Arapi, neki od njih su počeli na glas da plaču. Hazreti Bilal je nastavio da uči ezan. Ljudi bi plakali. Kako god, Hazreti Bilal radijallahu anhu, koji nije bio Arap, koji je bio prijašnji rob, kakav je dojam ovo ostavilo na njega. Prenosi se da kad je završio ovaj ezan, Hazreti Bilal radijallahu anhu se on osvijestio i poslije nekoliko minuta je preminuo. Ovo je testament ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od ljudi koji nisu bili Arapi. Ovo je praktični primjer poslanikovog govora da Arapi i nearapi imaju isti status. I ovi ljudi su shvatili da njihovi vlastiti ljudi ne bi im mogli dati ljubav koju im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pružio. Ovo je bio Sejdina Bilal radijallahu anhu, naš vođa, koji je imao lojalnost prema časnom poslaniku i koji je dao sve od sebe za Allahovo jedinstvo. I ovo su postali iskreni morali za sve nas da ih pratimo. Također, primjer ljubavi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Hazreti Bilalu radijallahu anhu se ne može nigdje naći sličan. I ovaj primjer možemo i s ovim primjerom možemo da donesemo mir i ravnopravnost na današnjici i da slomi sve lance ropstva. I danas naš spas je jedino možemo ga naći u uspostavljanju Božjeg jedinstva i pokazujući ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da nam uzvišeni Allah pomogne da to postignemo. Detalji o Hazreti Bilalu radijallahu anhu, detalje ću završiti sa ovim. Huzur kaže, sad želim da spomenem neke članove zajednice koji su
nedavno preminuli. Maulana Talib Jakub, sin od cijenjenog Taib Jakub sahiba, bio je misionar u Trinadetu. Preminuo je 8. septembra u 63. godini. Na lillahi ve inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Od malih nogu je bio naklonjen prema religiji. Rođen je u Trinadetu i od malih nogu je klanjao 5 dnevnih namaza, učio časni Kur'an i čitao religijske knjige. Kad je završio školu, dobio je posao u britanskom osiguranju. Kad je završio školu, koledžija, mislim, dao je život u službi džemata i 13. januara 1979. godine on se upisao u džamija Ahmedija Rabba. 1989. godine je završio džamiju, oženio se 1987. sa cijenjenom Sađida Šahin sahiba. Ona je bila kćerka od Mirza Munawar Ahmed sahib Derviš, koji je bio prijašnji nazir ala za Pakistan. Njegova supruga je unuka od ashaba obećanog Mesija alejhi salama. Njegov prvi zadatak poslije džamije je bio u Africi. Tu je ostao od 1989. do 1992. Onda je služio u Gani kao misionar od 1993. do 1997. U stvari to se mjesto zvalo Gijana, a poslije je služio u Gani od 1997. do 2004. Dok je bio u Gani, razbolio se. Kad se oporavio, onda je bio premješten u Trinadet. Tu je služio do zadnjeg dana. Služio je sa najvećim skrušenosti i lojalnosti i u raznim zemljama prenoseći poruku Islama. Gdje je god bio postavljen, imao je kao osobni odnos sa svim džematlijama, imao je veliku ljubav prema džematlijama i također džematlije su imale istu ljubav prema njemu. Njegovi bubrezi su bili slabi, morao je 3 puta sedmično da ide na dijalizu, ali ovo nikada nije dozvolilo da mu to bude neka pometnja. Osim redovnih namaza, redovno je klanjao tahadžud, uvijek bi se trudio da džematske dužnosti su ispunjene i to bi se potrudio bi se da svi ispunjavaju džematske dužnosti. On ostavlja iza sebe suprugu, sina, 2 kćerke, 2 brata, 3 sestre. Neke od njih su u Trinadetu, a neki u Australiji. Njegova snaha Halima sahiba kaže: dala sam bejat prije 30 godina i kad je Maulana sahib dolazio u Trinadet, učio bi me o vjeri na prelijep način i zbog toga željela sam što više da učim o vjeri i njemu je bilo toliko drago. Ona kaže: zbog njega moj sin Taib Jakub sahib je odlučio da postane misionar i on pohađa 2. godinu džamija Ahmedija Kanada. Ahmedi, doktor koji se brinuo o njemu u Trinadetu, piše da Maulana sahib je imao visok moral i uvijek ga je pokazivao. Iako je bio pacijent, kad ne bi imali dovoljno mjesta u bolnici, on bi stajao bi u čekaonici i ustupljivao mjesto drugima. Bio je primjer mladim doktorima i svim u okolini. Glavni misionar u Trinadetu kaže da Maulana sahib je zaista imao sve kvalitete misionara. Uvijek je bio prvi u poslušnosti prema hilafetu. Kad bi god bio postavljen za nešto, on bi ispunjavao ta naređenja. Uvijek bi to izvršavao na najbolji način. Imao je ljubav prema Allahu dželešanuhu, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obećanom Mesiji alejhi salamu. Redovno bi učio Kur'an i bio bi
regularan u klanjanju tahadžud namaza. Misionar iz Trinadeta kaže: kada sam bio poslan u Trinadet, Maulana Sahib je bio bolestan i on je također u godinama čovjek. Huzur kaže: Kasim Sahib je mladi misionar koji je tek služi 2-3 godine. On kaže: kad sam došao tu, Maulana Sahib je putovao 50 minuta sa svojom suprugom i sinom do mene da mi pruži dobrodošlicu i svaka 2-3 dana bi me zvao i pitao da li mi je išta potrebno. Sigurno mu je davao informacije koje su bile potrebne. On dalje piše: kad bi se sastajao sa ljudima, to su bili i mladi i stari, na prelijep način bi ih savjetovao kao tabliku, instituciji hilafet i da se mole za halifu vremena. Kćerka od Maulana Sahiba piše da otac mi je uvijek govorio da pišem halifi prije svakog ispita ili odluke za molitve. Munir Ibrahim Sahib piše: kad bi god planirao tablik, Maulana Sahib bi donosio stvari za tablik i onda bi govorio da ja idem sjeverno, a on ide južno, tako da bi mogli što više ljudi da dostigne ovu poruku. Mladi misionar i drugi ljudi bi govorili da kad bi god neko uradio najmanju stvar u vezi tablika, on bi ih hvalio toliko puno. Svi koji su pisali rekli su da je Maulana Sahib uvijek imao osmijeh na licu u toku školovanja. Ako bi ikad ispao problem između drugova, on bi uvijek govorio: mi smo Ahmedi braća i ne možemo imati ovakvo ponašanje jedni prema drugima. Huzur kaže: ja sam svjedok da je on imao uvijek osmijeh na licu. On je imao veliku vezu s hilafetom i kao što su njegova djeca spomenula, uvijek bi savjetovao da pišu halife vremena. Narif Sahib, koji je novi član zajednice, piše: odlazio bi u neahmedi džamije, tragao sam za odgovorima u vezi islama. Kad sam upoznao Maulana Sahib, imao sam prelijep utisak o njemu. Prije bilo kakvih argumenata ili pitanja koje mi je dao, i ovo je razlog zbog kojeg sam ja dao bejat. U svakom slučaju, Talib Jakub Sahib je ispunio sve dužnosti bez ikakvih izgovora. Rekao bi uvijek da će raditi gdje god halifa ga pošalje. Da li da ostane u Pakistanu ili da se nikad ne vrati u svoju zemlju. Bio je uvijek spreman. Dok je bio u Pakistanu, on se trudio da uči punjabi jezik u slučaju da on ostane u Pakistanu, tako da bi mogao da se sporazumi s ljudima koji govore punjabi, i zato je nastavio da uči punjabi. Zbog toga da uzvišeni Allah obaspe njegovu milost i oprosti njemu i drži njegovu suprugu i djecu pod svojom zaštitom i omogući im da nastave da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od Ihtikar Ali Sahib. Služio je u raznim odborima u džamatu. Allah mu je podario dug život. Preminuo je u 99. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Sve smo Allahovi, njemu se vraćamo. Muntaz Ali Kureiši Sahib je bio njegov otac, doktor po profesiji. Ihtikar Ali Sahib je rođen u Indiji. Tu se je školovao. 1944. godine je završio inženjering. Dok je bio student, pridružio se Ahmedijatu. Njegov otac tad nije bio Ahmedi. Ihtikar Sahib je proučavao knjige obećanog Mesija alejhi selama i poslije toga je prihvatio Ahmedijat. Muhtar Kureiši Sahib, njegov
sad Amidža ili Dajdža, nisam sigurna, mu je dao poruku Ahmedijata. Ihtikar sahib je živio sa svojim Amidžom, Turab sahibom, dok se školovao. Turab Ahmed sahib nije bio Ahmedi, ali Muhtar Ahmed sahib i njegov otac su bili. I oni su ga često posjećivali, ovako bi mu donosili knjige i u Delhiju zajednica je štampala male brošure i on bi ih čitao također. Dok bi putovao, čitao bi ovu literaturu i on bi također je davao svom ocu. Kad je bio primljen na Thompson College, njegov Amidža mu je slao detaljna pisma o poruci Ahmedijata i on bi detaljno odgovarao na ova pisma. U to vrijeme on je klanjao tahadžud i puno se molio, ali njegovo srce je bilo zabrinuto i on je onda napisao Halifetul Mesih II i upitao ga je nekoliko pitanja. Halifetul Mesih mu je odgovorio na ta pitanja kroz pismo. Rekao je: tvoja pitanja su kratka, ali su duboka. Da ti odgovorim preko pisma. Biće teško. Pročitaj tu i tu moju knjigu. On je tad od svog Amidže dobio tu knjigu i počeo je da je čita. I dok je čitao tu knjigu, dobio je odgovore u njoj. Novembra 1941. dao je bejat kroz svoje pismo. 1942. godine prisustvovao je na Dželse Kadijan i ta atmosfera je ostavila visok utisak na njega. Slušao je govore Hazreti Halifetul Mesih II. Radijallahu anhu sa punom pozornošću i ponovo je dao svoj bejat. I na ovaj način je osobno dao bejat. Onda je svake godine dolazio na Dželse Salanu Kadijan i imao je priliku da se sastaje sa Hazreti Halifetul Mesih II. I pitao ga je mnogo pitanja i vraćao bi se pun vjere. Zaposlio se u vladi u Indiji i tu je radio dok se nisu Pakistan i Indija razdvojili. 1951. godine se preselio i radio je u Pakistanu za Energo Invest. Njegov posao ga je odveo u razna mjesta po Pakistanu. On je od početka, u stvari od početnog inženjera, dostigao da bude glavni inženjer i neko vrijeme je radio za sektor u vladi za Energo Invest. Onda je također bio sekretar i služio je svoju dužnost na visokom kapacitetu. 1983. se penzionisao i dao je svoj život u službu Islama. 1980. kad se vratio iz Španije, Hazreti Halifatul Mesih III. Je započeo internacionalni odbor za arhitekte i inženjere ili internacionalnu organizaciju i postavio je Ihtikar sahib da bude glavni za tu organizaciju. Tu je služio kao glavni inženjer i kad se je penzionisao, on je podnio molitvu da da svoj život u službi džamata, što je Hazreti Halifatul Mesih III. Prihvatio. 1983. bio je postavljen za Vakil Mal Tarike Džedid i 25 godina je uvijek bio izabran za glavnog u ovom odboru arhitekture i organizaciji i inženjeringa. U toku hilafeta Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahimullah dao je mnoge službe i mnoge zgrade u Rabi je izgradio. Bio je glavni za odbor koji se brinuo za nove izgradnje. I bio je glavni u odboru za Fazl Umar bolnicu, za Džamija Ahmedija, za hilafet biblioteku i tako dalje.
Slično bio je direktor za Fazl Umar fondaciju. 2007. postavio sam ga za potpredsjednika za Tahrike Džedid i tu je služio na najbolji način. On je prošao kroz 4 različita vremena od 4 različite halife i uvijek je služio na najbolji način. On je bio tih čovjek, nije puno pričao i 37 godina je služio kao dao je svoj život u službu džamata. On jednostavno nije sebe štedio u bilo kakvom poslu i Hazur kaže ja sam radio s njime također. Allah mu je podario 2 sina i 3 kćerke. Jedan sin mu je arhitekt, a jedna kćerka mu je doktorica. Neka mu uzvišeni Allah podari svoju milost i oprost i podari njegovoj porodici da nastave da izvršavaju njegova dobra djela. Treća dženaza je od Razija Sultana Sahiba, supruga od Molvi Kurši Sahiba. Ona je preminula u 81. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila kćerka od šejk Allah Bakš Sahib, ashab obećanog Mesija alejhi salama. Od malih nogu je bila redovna u namazima i postu. Cijeli svoj život je provela u jednostavnom životu. Vrlo gostoprimiva je bila. Njen muž je služio na nekom odboru u džamatu i mnogi gosti su se prolazili kroz njihovu kuću, ali ona je svi ugostila na najbolji način. Njen muž je bio zarobljenik zbog Ahmedijata i u tom vremenu dok je bio u zatvoru ona je ovo podnosila sa velikim saburom. Ona je pripremala hranu i slala je u zatvor ne samo za njega nego za mnogo ljudi. Ona je krila svoja dobra djela, pomogla je mnogoj siromašnoj djeci da se udaju i da žive. I svi koji su je znali rekli su da ona tako bila ljubazna i jednostavno puna ljubavi žena. Ona je bila musija, iza sebe ostavlja kćerku da je uzvišeni Allah podari njegovu milost i oprost. Sljedeće dženaza je od Tahir Ahmed Sahib, on je sin od Muhammed Mansur Ahmed Sahib. On je služio kao nazir Bejtul Mal Kadijan. 28. maja je preminuo, imao je rak jetre u 57. godini u Nur bolnici u Kadijanu. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio iz Hedrabada i poslije završetka džamija Ahmedija u Kadijanu služio je od septembra 1989. do svoje smrti na mnogim različitim kapacitetima. On je služio za financijski odbor, putovao je širom Indije i jednostavno objašnjavao je ljudima financijski sistem džamata i pomogao im je da učestvuju u tome. I zbog njegovih ovih putovanja i njegovog truda povećao se iznos Tahrike Džedida u Indiji. On je bio musi, iza sebe ostavlja svoje stare roditelje, svoju suprugu i djecu, 2 sina. Azur je spomenuo njegovo veze familijarne sa nekim ljudima koji su vrlo poznati u Kadijanu. Jedan od njegovih braća je misionar u Kadijanu. Da uzvišeni Allah mu podari svoju milost i oprost i zaštiti njegovu djecu. Sljedeća dženaza je od Akil Ahmed sin Halil Ahmed Beg Sahib. On služi kao učitelj u internacionalnoj medresi Gana. Akil Ahmed je posjetio Pakistan. Tu je dobio dijagnozu tumora i poslije kratkog vremena je preminuo u 13. godini svog života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. I kao mlad on je uvijek trudio se i klanjao namaza u džamatu i pomagao mlađoj djeci od sebe. Vrlo pobožno dijete i poslušno.
E, Zapamtio je 6 džuzova iz časnog Kur'ana. Iza sebe ostavlja svoje roditelje i 2 sestre i one su oba dvije vakfena. Njegov otac, kao što je spomenuto, služi u internacionalnoj džamiji Gana. Jedan profesor iz Gane, iz Ahmedija džamija Gane, piše, kaže da Akil Ahmed je imao tako ljupku narav, njegovo lice koje je uvijek s osmijehom bilo će zauvijek da ostane u našoj sjećanju. Bio je vrlo poslušno dijete, regularno je dolazio da klanja namaze u džamatu, imao je veliku vezu i privrženost časnom Kur'anu. Zadnjih nekoliko godina, osim njegove škole, on je se trudio da zapamti časni Kur'an i svaki dan poslije akšama i poslije večeri dolazio bi u džamiju i preslušavao bi šta je zapamtio. I kad bi završio svoju zadaću, uvijek bi zapamtio dio Kur'ana prije nego što ode da spava. Govorio bi da želi kad poraste da bude misionar i da služi džemat, da uzvišeni Allah uzvisi njegov status i pomogne njegovim roditeljima i sestrama da prevaziđu ovu njihovu tugu. Huzur kaže, ja želim da također spomenem da dženaze se ne mogu klanjati ovdje i mnogi ljudi meni pišu i traže od mene da klanjam dženaze za njihove voljene. Kako god, ove dženaze se ne mogu klanjati u toku kad je džuma, zato što bi nam to uzimalo dosta vremena i da samo pročitam imena tih umrlih uzelo bi dosta vremena i ja samo mogu da klanjam dženaze u odsustvu ljudi zbog ove situacije i ja primam često pisma od ljudi koji traže da se klanjaju dženaze. Hazur kaže, iako ja ne spomenem njihova imena od njihovih umrlih, ja se uvijek njih sjetim kad klanjam ove dženaze u odsustvu, da uzvišeni Allah se ophodi prema svima njima koji su umrli sa svojom milosti i oprostom, a ovi koji su mi pisali da klanjam ove dženaze, da uzvišeni Allah podari njima sabur i istrajnost i njihovim porodicama i da im Allah omogući da oni mogu da drže dobra djela od svojih umrlih kao u životu. Ja ću da klanjam sve ove dženaze koje sam spomenuo poslije džume namaza, ako Bog da. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر